Vijesti Srpske radiotelevizije. Poštovani gledalci, pratite Vijesti Srpske televizije. Ja sam Ivana Kruščić. Koalicije Crno na bijelo na današnjoj preskonferenciji u 12 sati predočit će modalitet za rešavanje aktuelne političke krize. Na presuće, kako je saopšteno iz građanskog pokreta URA, govoriti lider te partije i potpredsjednik vlade Dritan Abazović, kao i predsjednik Saveza građana CIVIS, dr. Srđa Pavićević. Kako portal RTCG-a nezvanično sazna iz više izvora, manjinsku vladu činili bi URA, SNP i manjinske stranke koju predlažu URA. O tome je razgovarano sa predstavnicima albanskih i bošnjačkih stranaka. U vladi ne bi bilo, po ovom predlogu, ni predstavnika DPS-a, ni Demokratskog fronta. U Crnoj Gori je od posljedica virusa korona preminulo juče još 8 osoba, a registrovano je 1398 novih slučajeva infekcije na 3831 uzorak, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Najmlađi preminuli, kako je saopšteno, imao je 37 godina, a najstariji 89. Predsjednik Srbije i lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić je rekao da je više od 60% izašlih birača glasalo da na referendumu o promjeni Ustava u oblasti pravosuđa. Građani su izglasali ustavne promjene, saopštio je Vučić i čestitao građanima na demokratskoj atmosferi. Veoma sam zadovoljan izlaznošću građana na referendumu, demokratskom atmosferom u kojoj je protekao i odgovornošću koju su građani pokazali, izjavio je predsjednik SPS-a i Skupštine Srbije Ivica Dačić. S obzirom na to da tema nije bila od visokog interesa i da je smatrano da je nametnuta od Evropske unije, na što je dio javnosti alergičan, pa i naše članstvo, mogu da kažem da sam zadovoljan izlaznošću, rekao je Dačić. Zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara i specijalni zaslanik za Balkan Gabriel Escobar izjavio da sankcije nijesu primarno sredstvo američkog angažmana u regionu Zapadnog Balkana, ali da imaju efekta i da će ih biti još. Parlament Sjeverne Makedonije izabrao novu vladu na čelu sa Dimitrom Kovačevskim, liderom Socijaldemokratskog saveza Makedonije. Za novu makedonsku vladu glasala su 62 poslanika parlamentarne većine u Sobranju, dok je 46 poslanika opozicionih partija bilo protiv. Sjeverna Koreja ispalila dvije rakete za koje se sumnja da su balističke rakete kratkog dometa sa aerodroma u Pjongjangu. To je, kako je ocjenjeno, četvrti test ovog mjeseca u sklopu nastojanja Pjongjanga da demonstrira sve veći raketni arsenal, ocjenjuje agencija Reuters. Bivši ukrajinski predsjednik Petro Porošenko izjavio da se vraća u Ukrajinu da bi se borio protiv optužbi za izdaju, iako ih smatra politički motivisanim, jer vjeruje da je borba protiv njih dio njegove odbrane nacionalnog jedinstva. Portparol Kremlja Dmitri Peskov je izjavio da Moskva više ne može da toleriše invaziju NATO-a na Ukrajinu. Svjedoci smo postepene invazije NATO-a na teritoriju Ukrajine sa infrastrukturom, instruktorima, zalihama odbrambenog i ofanzivnog naoružanja, obukom ukrajinske vojske, kazao je Peskov. Najbolji tenisar svijeta Novak Đoković stići će u Beograd poslije deportacije iz Australije, pošto je na aerodromu u Dubaju snimljen kako se ukrcava na avion za prestonicu Srbije. Đoković bi na aerodrom Nikola Tesla trebalo da stigne oko podneva, tačnije u 12 sati i 10 minuta. Iz Hidrometeorološkog zavoda je saopšteno da će danas biti promjenjivo oblačno uz sunčane periode. U južnim i jugoistočnim predijelima ponegdje je moguća i slaba kiša. Vjetar za danas slab do umjeren promjenjivog smjera, krajem dana i u toku noći umjeren do jak sjeverni. Maksimalna dnevna temperatura za danas će se kretati, kažu meteorolozi, od 0 do 15 stepeni. Cijenjeni gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Slušajte Srpski radio i čitajte portal srpskenovine.cg.com. Hvala vam na pažnji i ugodan dan. Vijesti Srpske radiotelevizije.